Vrata istražnog Spuškog zatvora, gdje borave lica osumnjičena ili optužena za neko krivično djelo, bila su otvorena iz ekipu TV Nova M. U kakvim uslovima borave ova lica, kako provode dan, pokušat ćemo da vam dočaramo u priči iz Spuškog zatvora. Nakon što prođete bezbjednosne provjere na glavnom ulazu Uprave za izvršenje krivičnih sankcija, sačekaju vas i na ulazu istražnog zatvora, gdje trenutno boravi 385 lica. Nakon obavljenih neophodnih procedura za ulazak, najprije smo obišli ženski istražni zatvor, koji se nalazi na prizemlju ove organizacione jedinice. Teška metalna vrata dijela je slobodu od kazne. Sačekao nas je skučen prostor sa oko svega desetak soba u kojima borave žene najčešće osumnjičene za krivična djela krađa, neovlašćena proizvodnja, držanje i stavljanje u promet opojnih droga, prevara, ubistvo. Takvih je pritvorenica iza zatvorskih rešetaka trenutno 15-ak. Pred kamerom nisu željele da razgovaraju, ali u neformalnom razgovoru sa službenicima, a kojim smo prisustvovali, kažu da su uglavnom zadovoljne sobama u kojima borave. Ovo je jedini ženski krug za šetnju, na koji imaju pravo dva puta na dan u trajanju od pola sata. Muški i ženski istražni zatvor razdvajaju prostorije za posjete advokata i porodice. Nakon obilaska ženskog, obišli smo i muški dio. Na samom ulazu je jedan od devet muških krugova za šetnju, takozvani kažnjički krug, kako ga pritvorenici oslovljavaju. Na ovom krugu uglavnom šetuju ozloglašeni pripadnici kriminalnih klanova koji su obuhvaćeni većim stepenom bezbjednosti. Sobe na prizemlju istražnog zatvora predviđene su uglavnom za smještaj takvih lica, koji u sobama borave sami. Na ostalih osam krugova, dva puta dnevno, po pola sata šetaju lica koja dijele istu sobu. U 82 sobe muškog dijela istražnog zatvora smješteno je trenutno oko 300 lica. Njih 40, protiv kojih se vodi istraga zbog nedostatka smještanih kapaciteta, smješteni su u dijelu za kratke kazne, a njih 20 su u karantinu. Sobe su kvadrature od 8 do 25 metara kvadratnih, a u pojedinim boravi čak i do 8 lica, što po evropskim standardima i nije dozvoljeno. No, zbog velikog broja lica liženih slobode, uprava kaže da su na to prinuđeni. Iako bi država što prije morala da obezbijedi novi istražni zatvor, dok se to ne realizuje, uprava na sve načine kaže pokušava da to nadomjesti. Uprava za izvršenje krivičnih sankcija je svjesna da je ovo objekat istražni zatvor koji je ipak star i da je činjenica da bi definitivno materijalni uslovi zahtijevali i neku možda noviju, odnosno moderniju zgradu, ali ono što mi imamo, što su budžetska sredstva i što su naše mogućnosti, jeste da od ove 82 sobe koje trenutno imamo u istražni zatvor, jeste da polako i postepeno, znači, vršimo renoviranje, odnosno, tako da kažem, adaptaciju svake pojedinačno, i u narednom periodu očekujemo kroz neki kraći vremenski rok da će biti izvršena adaptacija svake prostorije. Koja je razlika? Stavili smo umivalnik sa WC-om, stavili jedan kvadrat više za prostor što se tiče WC-a, skratili smo rešetke kako bi dobili prostor za tehniku. Soba može da primi 6 ljudi, tako će da bude. Godinama se lica koje ovdje borave žale na loše uslove. Naša televizija nije imala mogućnost da uđe u svaku sobu, ali u one u kojima nam je to bilo dozvoljeno, uvjerili smo se da su kreveti dotrajali. A drvene podloge koje predstavljaju nosač za dušeke u većem broju su polomljene ili ih uopšte nema. Dušeci su u najvećem broju gotovo neupotrebljivi. Kako je zaista boraviti u istrazi, najbolje znaju oni koji ovdje žive. No, s obzirom da nismo uspjeli da razgovaramo sa njima, ostali smo uskraćeni za odgovore na mnoga naša saznanja o lošim uslovima i uskraćivanjima koja su prema njihovim riječima svakodnevna.
pored prebukiranosti soba, ono na što se najviše žale su kupatila. Toaleti u većem dijelu soba i samica ne ispunjavaju standardi, neophodno je njihovo renoviranje. Svako krilo na spratu ima po jedno zajedničko kupatilo, kapaciteta 3 do 4 mjesta. Ovdje dan traje duže, a počinje u 6 sati ujutru. Dani su unaprijed isplanirani i uglavnom protiču po rasporedu. Od spremanja sobe, od kontrole, znači brojnog stanja koje sprovode službenici obezbeđenja u odnosu na pritvorena lica, kontrola urednosti soba, oni imaju znači aktivnost spremanje soba, znači nakon ustajanja i zatim imamo sljedeće aktivnosti, doručak, ručak, večera, između ovih, tako da kažem, obroka, oni imaju aktivnosti koje se odnose na slobodne aktivnosti, boravke, na krugovima za šetnju, ostvarivanje prava na posjetu. I sa šetnjama se počinje već u 7 sati, koje je prema riječima Jankovića najteže organizovati. Razlog je taj što od ukupnog broja lica njih 80-ak su pripadnici ozloglašenih suprotstavljenih kriminalnih klanova. Sve više lica koji su pripadnici raznih kriminalnih grupa koji se tako izjašnjavaju prilikom dolaska upravi za izvršenje krivičnih sankcija i za koje je potrebno organizovati aktivnosti odvojeno od neke druge, znači od nekih drugih lica koji su pripadnici druge organizovane kriminalne grupe i odnosu na koje bi eventualno tom licu mogla prijetiti, odnosno postojati opasnost za njegovu ličnu bezbjednost. Iz tog razloga upravo je se organizuju šetnje na način da je manji broj lica, organizovao se na način da je manji broj lica, da su na ovih 9 krugova da se teži, da se postigne ovo minimum 2 sata. Trenutno, ono što mogu da kažem, s obzirom da je broj zaposlenih, odnosno broj lica upravi za izvršenje krivičnih sankcija nešto veći, teži se da se određene sobe za koje postoje znači svi podaci, odnosno razlozi bezbjednosti, da se određene, tako da kažem, šetnje i aktivnosti većeg broja pritvornih lica realizuju na istom krugu za šetnju, iz kog razloga i dobijamo znači povećanje prostora, odnosno vremenskog okvira kojim im možemo omogućiti za boravak na otvorenom prostoru. U ovoj crvenoj zgradi duh novogodišnjih praznika se ne osjeća, jer i nemaju baš neki razlog za slavlje. Za razliku od drugih organizacionih jedinica, ono za što su uskraćeni je doček nove godine, s obzirom da zabavu nije moguće organizovati. No, umjesto u 22 sata, povečer je za doček, bit će sat i za ponoći. Možda uskraćeni za neka prava, ali ne i za novogodišnju noć, na koju, kao i svaki slobodan čovjek, imaju pravo.